Podravka je ove godine domaćin konferencije koja se bavi temom kako unaprijediti poslovanje učenjem upotrebom informacijske tehnologije. U današnjem poslovnom okruženju gdje znanje predstavlja konkurentsku prednost, napreduju organizacije koje uče. Pridružite nam se 14. rujna u Koprivnici. Dođite 14. rujna u Koprivnicu, poslušajte iskustva kompanije koje su prepoznale prednosti e-learninga i saznajte kako te prednosti odmah iskoristiti u vašoj kompaniji. Ovom konferencijom želimo promicati izvrsnost, inovativnost u korištenju suvremenih tehnologija u procesima cjeloživotnog učenja u korporativnom okruženju. Ovim putem pozivam sve kolege i kolegice iz ljudskih potencijala, ali sve vas iz drugih poslovnih područja da nam se pridružite na konferenciji. Dobro nam došli i veselimo se susretu.